Širi asortiman voća i povrća ovog četvrtka privukao je i veći broj kupaca na zelenoj pijaci u Gradišci. I cijene su raznolike, pa su jedni pazarili gdje je jeftinije, drugi su opet više cijenili kvalitet proizvoda. Cijene su u prosjeku slične kao i prethodne sedmice. Tako kilogram krompira košta 70 feninga, crvenog luka od pola do jedne marke, dok je kilogram bijelog luka 8 konvertibilnih maraka. Pasulj u zavisnosti od vrste košta od 4 do 6 maraka, tikvice jednu konvertibilnu marku, a cijena mrkve je 2 marke, toliko košta i kilogram cvekle. Krastavci koštaju od 80 feninga do 1 marke, sitniji za zimnicu od 2 do 2,5 marke. Kilogram paradajza oko marku i po, dok se paprika može kupiti i po jednu konvertibilnu marku. Kilogram patlidžana košta 2 marke, peršuna 6 kao i celera. Cijena kupusa je 70 feninga. Od voća najveća je ponuda šljiva. Koštaju od marku do marku i po. Kruške se mogu kupiti po cijeni od 1,5 marke. Uvozne jabuke su 3 konvertibilne marke. Domaće je teško naći, ističu prodavci. Kajsije koštaju 4 marke, breskve od marku i po do 2,5 marke. Cijena nektarina je 2 konvertibilne marke. Banane koštaju 2,5 marke, dinje 2, kilogram lubenice je 70 feninga, limuna 4 marke. Za marku je skuplje bijelo grožđe. Naranđe koštaju 3, grejpfrut 4 marke. Cijena mlijeka i mliječnih proizvoda je nepromijenjena. Litra mlijeka košta 1 marku, sir je 4 marke, kajmak 5, sirac 7 maraka, a za ljuti sir je potrebno izdvojiti 10 konvertibilnih maraka. Petoro jaja koštaju marku.